Rukometaši Novog Pazara pobedili su na svom terenu ekipu Zlatara iz Nove Varoši sa 27-22. Na poluvremenu je bilo 13-10 utakmici 10. kola Super B lige, dok je Priboj kao gost poražen od Vranja 1957 sa 23-25. Kolo pre kraja jesenjeg dela prvenstva, vodeći Obilić ima 16 bodova, prate ga Dubočica 54, Mokra Gora sa po 15, Proletar sa 13, Sinđelić sa 12 i Priboj sa 10 bodova. Zlatar i Novi Pazar na 8. i 9. mestu imaju po 8 bodova. Ispostavilo se da je komšijski derbi koji je u Pendiku pratilo oko 250 gledalaca odlučila serija domaćina od 7-2 u poslednjih 9 minuta prvog poluvremena. U pobedi nad Zlatarom u redovima Novopazaraca briljirao je Žarko Petković sa 9 golova. Sledili su ga Stefan Bugarčić i Armin Kaltak sa po 5, Haris Mujčinović i Milovan Martinović dodali su po 3, Anes Sefović 2 gola. Golman Pazaraca Goran Raković odbranio je 13 šuteva igrača Zlatara. Naše golmane su dovele do toga da vodimo 3 razlike u drugom poluvremenu, na kraju prvog poluvremena i da tu razliku održavamo tokom drugog poluvremena i mislim da je ključni moment bio prilazak ekipe iz Zlatara na 3 razlike i loše dodata lopta golmana za kontranapad i to je odlučilo utakmicu u našu korist. Kod gostiju Nemanja Vuković se 5 puta upisao u strelce, dok su po 4 gola postigli Boris Zečević i Nemanja Bojanović. Goran Ristović upisao je 3, a Đorđe Rakonjac, Mladen Bujišić i Slaviša Đekulić po 2 gola za tim iz Nove Varoši. U pripremi utakmice tražio sam od mojih igrača određene stvari koje nisu ispoštovane večeras. Pre svega tu mislim na obrambene zadatke. To se spojilo sa dosta tehničkih grešaka u napadu i rezultat je realan. Novi Pazar će u sledećem kolu gostovati Kolubari, Zlatar će dočekati Vranje 1957, a Priboj ekipu Sinđelića.